ćemo se podsjetiti važnog pojma simetrale duži, odnosno ugla. Ako posmatramo neku duž, recimo AB, tada ta duž ima svoje središte. Tačka C koja se pripada duži jednako od krajeva naziva se središte duži. Ako zamislimo pravu koja sadrži središte duži i normalna je na tu duž, evo tu recimo pravu ću obeležiti slovom S, takva prava se naziva simetrala duži. Simetrala duži ima još jedno značajno svojstvo. Svaka tačka na simetrali, recimo tačka M, jednako je udaljena od krajeva duži. AM je jednako MB. Vrlo slično se definiše i pojam simetrale ugla. Evo, posmatrat ćemo jedan ugao. Neka on, na primjer, bude oštar, to ovde nije uopšte značajno. I sada posmatramo treću polupravu, običajeno da obeležim sa P, O i Q. Posmatramo treću polupravu koja je tačka O takođe polazna i koja deli ovaj ugao na dva jednaka dela. Ta treća poluprava se naziva simetrala ugla. Dakle, ako je ovaj ugao, recimo, alfa, onda su ova dva ugla jednaka alfa pola. Slično svojstvu simetrale duži, da je svaka tačka na simetrali jednako udaljena od krajeva, tako svojstvo ima i simetrala ugla. Dakle, svaka tačka M koja pripada simetrali ugla jednako je udaljena od krajeva, od krakova tog ugla, odnosno odstojanje tačke M od prave P, u smislu da je to duž koja počinje iz tačke P i normalna je na pravu P, jednaka je odstojanju tačke M od prave Q. Dakle, MP jednako MQ. Svaka tačka na simetrali duži jednako je udaljena od krajeva duži i svaka tačka na simetrali ugla jednako je udaljena od krakova tog ugla.